Nastavljamo dalje sa podsjećanjem na funkcije koje smo upoznali u sadašnjem školovanju. Sledeći na redu su trigonometrijske funkcije, a prva od njih y je jednako sinus x. Grafik ove funkcije predstavljen je na sledećem grafiku. Vidimo da je prostiranje ove funkcije duži x ose skup realnih brojeva, jer ona ide nesmetano od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti. Kod domena ove funkcije, odnosno njeno prostiranje duž y ose, je ograničeno. Ona se kreće od minus 1 do 1. Dakle, pišemo da je kod domena ove funkcije zatvoren interval od minus 1 do plus 1. Navešćemo još nule grafika ove funkcije, odnosno y je jednako nuli, kada je x jednako 0, pi, 2 pi, zatim 3pi, 4pi, zato pišemo y je jednako nuli kada je x jednako kpi, gde k pripada skupu celih brojeva. Zatim sledi funkcija y je jednako kosinus x, koja je predstavljena na sledećem grafiku. Na grafiku vidimo da je prostiranje ove funkcije duž x ose takođe skup realnih brojeva, odnosno to je njen domen. I kod ove funkcije kodomen, odnosno prostiranje duž y osa je ograničeno od minus 1 do 1. Posmatrajući grafik ove funkcije vidimo da funkcija ima nulu u minus pi pola, pi pola, zatim 3 pi pola, dalje će biti 5 pi pola, odnosno neparan broj pi polovina. Što zapisujemo? Y je jednako nuli, kada je x jednako 2k plus 1, što označava neparan broj, pi polovina, gde k pripada skupu celih brojeva. Dalje sledi tangensna funkcija, odnosno funkcija y je jednako tangens x. Ona je predstavljena na sledećem grafiku. Posmatrajući prostiranje ove funkcije duž x ose, vidimo da je ona definisana za sve vrednosti x-a, osim u tačkama kada je x jednako minus pi pola, zatim pi pola, onda opet 3 pi pola, a to ćemo zapisati na sledeći način. Domen funkcije je skup realnih brojeva iz kojeg izbacujemo tačke oblika 2k plus 1 pi polovina. Dakle, neparan broj pi polovina, pri čemu k pripada skupu celih brojeva. Kod domen ove funkcije bit će skup realnih brojeva jer vidimo da se funkcija prostire duž y ose od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti. Ova funkcija imaće nule u minus pi, zatim u nuli, pa opet u pi, sledeće je u 2pi, dakle celo vrednosti pi. Pišemo y je jednako nuli kada je x jednako kpi, pri čemu k pripada skupu celih brojeva. Zatim sledi funkcija y je jednako kotangens x. Ova funkcija predstavljena je na sledećem grafiku. Vidimo da je ova funkcija definisana za sve realne vrednosti x-a osim u tačkama pi, 0, minus pi, zatim dolaze 2pi, 3pi, odnosno celobrojnim vrednostima pi. Što zapisujemo? Domen funkcije je skup realnih brojeva iz kojeg izbacujemo tačke oblika kpi, gde k pripada skupu celih brojeva. Kod domen ove funkcije bit će skup realnih brojeva jer se ona duž y ose prostire za sve vrednosti y. Nula ove funkcije, odnosno presek sa x osom, imat ćemo u tački minus pi, pi pola, 3 pi pola, zatim 5 pi pola, odnosno neparan broj pi polovina. Što zapisujemo? Y je jednako nuli kada je x jednako 2k plus 1 pi polovina, pri čemu k pripada skupu celih brojeva. I još poslednja vrsta funkcija kojih se podsjećamo su inverzne trigonometrijske funkcije. Prva od njih, y je jednako arkus sinus od x. Grafik ove funkcije dat je na sledećem crtežu, gde vidimo da je ova funkcija duž x ose ograničena na intervalu od minus 1 do 1. Odnosno pišemo domen funkcije je ograničen interval od minus 1 do 1. Kod domen ove funkcije, odnosno njeno prostiranje duž y ose, bit će od minus pi pola do pi pola.
Kada x pripada od minus 1 do 0, grafik funkcije nalazi se ispod x ose, pa je ona tu negativna. A kada x pripada od 0 do plus beskonačnosti, grafik se nalazi iznad x ose, odnosno funkcija je tu pozitivna. Što zapisujemo? Y je manje od 0 kada x pripada od minus 1 do 0, a y će biti veće od 0 kada x pripada od 0 do 1. Naredna inverzna trigonometrijska funkcija koju navodimo je funkcija y jednako arkus kosinus od x. Grafik ove funkcije dat je na sledećem crtežu. Kao i kod prethodne funkcije, posmatrajući prostiranje ove funkcije duž x ose, vidimo da je ona ograničena na intervalu od minus 1 do 1, odnosno to je njen domen. A ako posmatramo njeno prostiranje duž y ose, vidimo da se ona prostire od tačke 0 do pi. Dakle, ko domen ove funkcije bit će ograničen na intervalu od 0 do pi. Grafik čitave ove funkcije nalazi se iznad x ose, odnosno ova funkcija je pozitivna za sve vrednosti domena. Što zapisujemo? Y je veće od 0 za svako x pripada domenu funkcije. Naredna funkcija koju navodimo je y je jednako arkus tangens x. Posmatrajući prostiranje ove funkcije duž x ose, vidimo da je ona definisana za sve vrednosti x-a, odnosno njen domen je skup realnih brojeva, a posmatrajući njeno prostiranje duž y ose, vidimo da je ona ograničena na intervalu od minus pi pola do pi pola. Dakle, ko domen ove funkcije bit će otvoren interval, jer kada je y jednako minus pi pola, nemamo grafika funkcije, a isto tako kada je y jednako pi pola. Dalje vidimo da se grafik ove funkcije nalazi ispod x ose, kada x pripada od minus beskonačnosti do 0, a kada x pripada od 0 do plus beskonačnosti, grafik funkcije nalazi se iznad x ose, odnosno funkcija je tu pozitivna. I još poslednja inverzno trigonometrijska funkcija, y je jednako arkus kotangens od x. Na grafiku ove funkcije takođe vidimo da je njeno prostiranje duž x ose skup realnih brojeva, odnosno to je njen domen. Ko domen ove funkcije bit će ograničen od tačke 0 do pi, otvoren interval, jer u tački 0 i u pi funkcija nije definisana. I takođe vidimo da se grafik funkcije svuda nalazi iznad x ose, pa je ova funkcija svuda pozitivna.